Rebalansom budžeta predviđeno je više novca organizacijama koje pomažu osobama sa invaliditetom, kao i ustanovi Mara za dnevno zbrinjavanje osoba mentalno ometenih u razvoju, kaže Mirjana Popović. Osim toga, izdvojeno je i dodatnih 50 miliona dinara za pomoć najugroženijima. Iako je rebalansom budžeta predviđena štednja u brojnim oblastima, Popović naglašava da za socijalu sredstva nisu smanjena. U delu subvencija oko plaćanja komunalnih usluga, nekih 50 miliona, i regresiranje narodne kuhinje, odnosno kuvanih obroka. Sve ostalo je ostalo isto, nije menjeno, nije smanjivano, vidjet ćemo kako će biti u 2015. godini, nadamo se da, ali sigurni smo da neće biti smanjenja. Možda će biti čak i povećanja nekih pozicija. Popović dodaje da se za brojna socijalna davanja i pomoć ne može reći da su redovna, ali ističe da kašnjenja nisu velika. Poseban pomak napravljen je u isplati naknada za nezaposlene porodilje i za prvo dete. Ono dodaje da uprava svakodnevno pravi listu prioriteta kako bez pomoći ne bi ostali oni kojima je najpotrebnije. Tako da smo mi već još sa prvim detetom već počinjemo 2014. a znate da smo im kasnili dosta i takođe nezaposlene porodilje. Što se tiče tih socijalnih davanja, svakodnevno idu. Znači, te obične jednokratne pomoći od 10-20 hiljada, uvećene jednokratne radno angažovanje, isplaćuje se april mesec 2014. Načelnica je podsjetila da će grad sufinansirati i drugu fazu narodne kuhinje od 1. januara do 31. marta 2015. godine, a novim budžetom za 2015. koje je trenutno u izradi, predviđeno je neprekidno funkcionisanje ove usluge tokom čitave naredne godine.